dobroveče, poštovani gledaoci. Dvojica braće, barem privremeno, Milorad Dodik i Mladen Ivanić, zajedno ratuju protiv Velimira Jukića, popisa, Hrvata i Bošnjaka. O tolike mržnje ispred sebe vide samo crvene linije i varalice koje ih okružuju. Ljuti politički protivnici Milorad Dodik i Mladen Ivanić konačno su našli zajednički jezik. Kad je u pitanju popis stanovništva, Dodik i Ivanić jedinstveno kažu prevara neće proći. Također jedinstveno su prvi čovjek države i entiteta pozvali predstavnike RS-a u statističkim agencijama da ne sarađuju s Velimirom Jukićem i Državnom agencijom za statistiku. Taj poriv generalne prevare Srba u BiH živi i on je permanentan. Realno, ne vjerujem da je prevario samo mene, jer mislim da su odnosi gospodina Dodika i gospodina Čovića bili čak i malo i bolji. Dakle, to je generalna prevara. Na meti se našlo i državno tužilaštvo koje je optuženo da je vršilo pritisak na prvog čovjeka Agencije za statistiku. Jukić je čak optužen da je prema nalogu tužilaštva potpisao odluku o objavi popisa. Posebno ću tražiti da se provjere informacije o tome da je tužilaštvo Bosne i Hercegovine vršilo direktni pritisak na nadležne ljude i tražit ću od institucija koje su za to zadužene da tu informaciju provjere. Nikakve pravosudne i druge institucije Bosne i Hercegovine ne mogu da se upleću u to da li je to po redu u skladu sa zakonom, ne, ali je li sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine sa svojim političkim predznakom koji su već dokazali nemaju od nas nikakvu podršku da bi moglo na tu temu da odluči. Zajedničku preskonferenciju Dodik je završio optužbama na račun tužilaštva Bosne i Hercegovine kako se bavi političkim progonom ljudi bliskih SNSD-u. Tako je hapšenje Siniše Macana proglašeno političkim hapšenjem. Prvi u vladi i financijama RS Aleksandar Džombić bio je u posjeti s politiziranom tužilaštvu BiH kako bi se očitovao o bankarskom sektoru u RS-u, onom istom sektoru koji je nastao za vrijeme njegovog mandata. Pa sve ono što vam mogu reći je da sam se danas odazvao pozivu tužilaštva BiH da u svojstvu svjedoka dam izjavu u predmetu Bobar banke. Oko poslovanja Bobar banke, oko izvještaja Bobar banke, oko stanja Bobar banke u nekom vremenskom periodu, sve ono što je doticalo poslovanje i rad Bobar banke, uključujući i uvođenje prinudne uprave. Pa ja nisam rukovodio Bobar bankom, ali jeste bio finansijski sektor stabilniji, ali naravno od praktično svjetske krize 2008. godine finansijski sektor je imao određene probleme. Da li je to bio baš razlog da se uđe u ovu fazu u kojoj se sada ušlo, to sada ne možemo tvrditi, ali su banke imale određene pritiske i narušavanje poslova. Dom naroda je ostao bez jednog naroda. Srpski delegati nemaju namjeru glasati niti učestvovati u njegovom radu dok se ne izabere potpredsjednik iz reda Srba. Srbi su danas bili za dom nespremni, a kako će biti u budućnosti, ostaje da to vidimo. Mi smo insistirali, dakle, evo kao znak, jedan znak razumijevanja i volje da se na neki način ostvari ravnopravnost je da se ispoštuje volja kluba Srba kad se radi o izboru do predsjedavajućeg. U istoriji Doma naroda se nije desilo da ne bude izabran onaj kandidat kog je predložio. I mi ćemo se vratiti onog momenta kada bude zakazan nastavak 12. sjednice i bude izvršen izbor. Dakle, šta god da se desi, mi ćemo nastaviti raditi ako ne bude izabran, ali to opet dovodi do određenih zaključaka i to će predijeliti naše naredne korake. Milorad Dodik je nedavno u emisiji jedne srbijanske televizije navodio brojeve žrtava rata u Bosni i Hercegovini, a sada bi se, ako se uspavani visoki predstavnik probudi, mogao naći u problemima. Hitno i bez odlaganja sankcioniranje onih koji nastavljaju kampanju negiranja genocida, poručili su iz Udruženja žrtava i svjedoka genocida te Udruženja pokret Majke Enklava Srebrenica i Žepa. RTRS je proteklih dana direktno prenosio ili emitirao snimke određenih događaja na teritoriji Srbije, čiji cilj je bio negiranje genocida u Srebrenici te izazivanje nacionalne i vjerske mržnje. U intervju koji je dao jednoj srbijanskoj televiziji Milorad Dodik ponovo je negirao genocid u
Srebrenici, minimizirao broj ubijenih te vrijeđao i ponižavao Bošnjake muslimane, između ostalog iskrivljujući historijske činjenice. RTRS je također direktno prenosio skup navodnih eksperata iz Srbije, na kojem su učestvovali Dževad Galijašević i Milorad Dodik, i sa kojeg su upućivane poruke mržnje i netolerancije prema nesrbima, a posebno prema Bošnjacima, ali i ratno-huškačke poruke. Pozivamo prije svega RAK da zaustavi ratno-huškačku kampanju koja dolazi sa RTRS-a i visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini, da donese zakon o negiranju genocida na državnom nivou, a diplomatske predstavnike da odmah zaustave bilo kakve zvanične i nezvanične kontakte sa Miloradom Dodikom. U saopćenju koje potpisuju Murat Tahirović i Munira Subašić, navodi se i da je nedopustivo da se dio međunarodne zajednice upliće u izbor načelnika Srebrenice, dok imena ustanova u Bosni i Hercegovini nose imena ratnih zločinaca i dok se svakodnevno negira genocid u Srebrenici. Vojvođanska skupština je konstituirana. Novi mandat na čelu skupštine povjeren je dosadašnjem predsjedavajućem i lideru vojvođanskih Mađara Ištvanu Pastoru. Sutra će u Beogradu biti konstituirana i Skupština Srbije. Pa niko neće ostati bez fotelje. Svi potpredsjednici će imati mjesto gdje da sede, a budući da tehnički ne postoje uslovi za to da za predsjedničkim stolom imamo 7 potpredsjednika, dogovor je potpuno konsolidovan u smislu da u prvom redu sedi potpredsjednik iz najmanje poslaničke grupe. Pa ja očekujem da sljedeća sednica bude u sljedećih 10 dana i to bi bila osnovna tema po kojoj bi se, osnovna tačka dnevnog reda po kojoj bi se ta sednica zakazala, s tim da će se na toj sednici nastaviti sa konstituisanjem i radnih tela Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine. Približavanjem američkih predsjedničkih izbora počela i borba za svaki glas etničkih zajednica, a najveća pažnja će se posvetiti glasovima latinoameričke i afroameričke zajednice. Demokratski aktivisti rade na registriranju novih glasača, obilaze radne sredine, pozivaju glasače telefonom. A dijelom ih na to motivira republikanski kandidat Donald Trump. Trump ukazuje na Hispanike koji ga podržavaju, jer nam je potrebna promjena, prava promjena. Za ovu ženu njegovi su komentari uvredljivi. Ovo će vjerojatno biti najvažniji izbori mog života. Ankete pokazuju da su Hispanici alarmirani Trumpovim obećanjem da će izgraditi zid na južnoj granici SAD-a. I ja sam umjerena, a ponekad čak i konzervativna po nekim pitanjima. Ali kad vidim probleme koji utječu na ljude, kao što je pitanje Donalda Trumpa i podizanja zida, neke demokrate privlači Sandersovo obećanje da će pomoći siromašnima. Sanders je i sam primatelj malih donacija. Kad god imam dovoljno novca na računu, ja mu poklonim $15. I na taj način sam i sama angažirana. Ja podržavam Sandersa. Drugi pak ukazuju na dostignuća Hillary Clinton. A zabrinutost zbog republikanskog kandidata motivira glasače latinoameričkog porijekla uoči preliminarnih izbora. Uz to, mnogo ljudi radi i na dobijanju državljanstva na vrijeme da bi mogli glasati u novembru. Hispanici predstavljaju 17% američkog stanovništva. U prošlim izborima su glasali za demokrate u omjeru 3:1, a demokratska stranka računa na njih i ove godine. Turska i Njemačka ponovo razmjenjuju otrovne strelice zbog akcije Osmanskog carstva protiv Ermena. Njemačka ovo naziva genocidom, dok Turska odbija taj pridjev. Turska iz Berlina ponijela i povukla svog ambasadora. Zastupnici u Njemačkom saveznom parlamentu Bundestag većinski su usvojili nacrt rezolucije o događajima iz 1915. koji uključuje i izraz genocid uz ostale erminske navode. Nacrt rezolucije koji su pripremile članice vladajuće koalicije Kršćanska demokratska unija, Kršćansko-socijalna unija i Socijaldemokratska partija te opoziciona stranka Zelenih podržala je i Ljevičarska partija. Većina zastupnika iz Kršćansko-demokratske unije nije prisustvovala glasanju. Predsjednik Njemačkog
Grčkog parlamenta u svom obraćanju pred samo glasanje istakao je kako parlament nije sud, ali da svakako neće bježati od svojih odgovornosti. Istakao je i da vlada Turske nije odgovorna za događaje od prije 100 godina, ali je odgovorna za ono što će se dogoditi u budućnosti. Današnjem glasanju u parlamentu nije prisustvovala ni kancelarka te zemlje Angela Merkel, kao ni njen zamjenik i predsjednik SDP-a Sigmar Gabriel, niti ministar vanjskih poslova. Jedan zastupnik Kršćansko-demokratske unije na glasanju je bio protiv, a jedan suzdržan. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan, reagirajući na današnje usvajanje rezolucije o ermenskim navodima, u njemačkom parlamentu istakao je kako će ta odluka u velikoj mjeri utjecati na odnose Turske i Njemačke. Toliko u 7 u 7, poštovani gledaoci. U nastavku slijede Mućke, a mi smo sa vama ponovo u 8 sati.